Vibracija je čudo. Vibracija se dešava u onom našoj jednoj misli, u onom jednom našem stanju koje nas može u trenutku spustiti u vibraciju ili podignuti. I što smo više sposobni tu vibraciju uočiti u našem životu, što smo više sposobni vibraciju uokviriti u određenu svakodnevnicu kao dio i način života, o naše dnevne rutine, to ćemo više boraviti u višoj vibraciji koja će nam omogućiti i još veće rezultate i još veće uspjehe. Zbog toga i naše tehnike poput chantinga itekako nas podučavaju kroz praktični rad što vibracija donosi i kako na taj način vibracija je izuzetno bitna i možda čak i presudna u situaciji da li ćete uspjeti ili nećete uspjeti, da li ćete biti dobro ili nećete biti dobro, da li ćete biti zdravi ili ćete biti bolesni. Razmislite o svojoj vibraciji, razmislite koje alate imate da je svakoga dana podignete na višu razinu i koristite te alate svakodnevno.